Ono što je ključno za Bosnu i Hercegovinu kada su u pitanju eurointegracije jeste dobijanje kandidatskog statusa, odnosno ispunjavanje svih preporuka iz mišljenja Evropske komisije. Upravo to pitanje, da li će to biti dovoljno da se dobije kandidatski status, postavio je i liderima Evropske unije predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić. U nastavku poslušajmo njegovu izjavu. Glavna tema sastanka je bila odnos Evropske unije, odnosno pojedinih segmenata Evropskog vijeća, Evropske komisije prema pitanju proširenja Zapad i Balkan. Kad govorimo o regionalnoj saradnji, vjerovatno ne mislimo svi na isto. Predsjednici Srbije, Republike Srbije i Makedonije, premijer Albanije su potencirali tu priču o takozvanom mini Schengenu. Mi ostali, možda pogotovo Crna Gora, i mi gledamo malo na te stvari drugačije. Šta će to donijeti nova metodologija? Te da li je podrška Evropske unije integraciji Zapadnog Balkana samo deklarativna, najbolje će se vidjeti na primjeru Albanije i Sjeverne Makedonije, odnosno ukoliko ove zemlje dobiju dozvolu za početak pregovora sa Evropskom unijom. Ono što je najvažnije, za naš sastanak u Zagrebu želimo prije toga riješiti ovo otvaranje pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Nastojat ćemo da se o tome donesu odluke u ožujku. Mislim da komisija ide u jako dobrom smjeru i sa novom metodologijom pregovora. Mislim da su razgovori bili veoma korisni, iako to mogu da definišem u tri tačke. Dakle, kako smo završili sastanak, dakle, oni su otvoreni da čuju sve naše inicijative i nove ideje, poslaći svoje timove da sa nama razgovaraju i biti spremni da to prime u pisanoj formi od nas. Ono što je veoma važno u narednom periodu, pripremit će se takozvani investicioni paket za ceo region, što je od suštinskog značaja. I treće, posticat će se regionalna saradnja. Suočeni sa ranijim iskustvima, mi nećemo biti sretni prije nego što pregovori zvanično počnu. Na nama je da radimo i idemo naprijed i ja mislim da je ovo dobra prilika da to Evropska unija treba vidjeti i prepoznati. Iako je Francuska najavila svoju podršku Albaniji i Sjevernoj Makedoniji za početak pregovora, činjenica je da su još neke zemlje, kao što je Holandija i Danska, suzdržane po ovom pitanju. Upravo sa liderima ovih zemalja u narednim mjesecima premijer Hrvatske, koja predsjedava Vijećem Evropske unije, najavio je da će održati razgovore kako bi do samita u maju nova metodologija proširenja imala potpunu podršku svih zemalja Evropske unije. Ana Lurković, VHT1, Brisel.